Poštovani gledalci, dobro vam veče. Počinju Vesti Marša sa najnovim informacijama iz zemlje, sveta i Valjevskog regiona. Ja sam Aleksandar Maksimović. Za početak gledamo neke od najvažnijih tema za ovaj 19. novembar. Glavni organizator terorističkih napada u Parizu ubijen u Saint-Denisu, Francuska produžila vanredno stanje. Dvostruko ubistvo vojnika u BiH ima elemente terorizma, saopšteno iz Agencije za istrage i zaštite. Srbija ostaje potpuno posvećena punopravnom članstvu u Evropskoj uniji, poručio premijer Vučić pred evropskim poslanicima. Srbija i Makedonija ograničile protok migranata. Preduzeću Stop Shop odobrene pogodnosti za plaćanje doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta na prostoru bivšeg remonta. Ovo su vesti marša. Glavni organizator terorističkih napada u Parizu, Abdelhamid Abaud, ubijen je u sredu tokom policijske racije u parijskom predgrađu u Saint-Denis, saopštio je danas parijski tužilac. Abdelhamid Abaud je zvanično identifikovan na osnovu otisaka prstiju i ubijen je za vreme policijske racije. To je bilo telo koje smo pronašli u zgradi koje je bilo izrešetano mecima, saopštio je tužilac. Žena koja se raznela eksplozivom je Abaudova rođaka. Abud, 28-godišnji belgijski državljanin, bio je osumnjičen da je glavni organizator krvavih terorističkih napada u Parizu 13. oktobra, kada je ubijeno 129 osoba. Abdelhamid Abaud bio je u stanu u predgrađu Pariza, gde je policija juče opkolila zgradu u kojoj su se krili osumnjičeni teroristi, rekao je francuski tužilac, a prenosi Reuters. Ovaj 28-godišnji Belgijanac, pripadnik Islamske države koji se hvalio uspešnim napadima u Evropi, optužen je za organizovanje koordiniranih bombaških napada u Parizu u petak 13. novembra, u kojima su ubijene ukupno 132 osobe, a više od 350 ranjeno. Antiteroristička policijska operacija započeta je u sredu ujutru u San Diego, pošto je na osnovu informacija iz prisluškivanih telefonskih razgovora, nadzora i dojava zaključeno da se tamo krije Abdaud. Policija je potvrdila da je druga osoba ubijena u razmeni vatre Abdaudova rođaka i, kako se veruje, sama se raznala eksplozivom. Identifikacija ubijenih terorista u jučerašnjoj antiterorističkoj akciji trajala je duže jer je u zgradi u kojoj su se osumnjičeni krili srušen ceo treći sprat, rekao je za francuski radio Georges Salins, zamenik komandanta elitne policijske jedinice BRI. U jučerašnjoj antiterorističkoj akciji ubijene su dve osobe, a uhapšeno je sedmoro. Povređeno je više policajaca. Donji dom francuskog parlamenta danas je izglasao zakon o produženju vanrednog stanja na 3 meseca, uvedenog posle napada u Parizu 13. novembra. Taj zakon će se sutra naći pred gornjim domom, prenosi AFP. Također, francuski poslanici izglasali su danas i odluku o blokiranju sajtova i naloga na društvenim mrežama koji promovišu ili podstiču teroristička dela koja će važiti tokom trajanja vanrednog stanja. Vanredno stanje širi policijska ovlašćenja za hapšenje i pretrese i omogućava vlastima da zabrane kretanje lica i vozila na određeno vreme i na određenim mestima. Francuski premijer Manuel Valls je tokom rasprave u Donjem domu o produženju vanrednog stanja upozorio da bi ekstremisti mogli da iskoriste hemijsko i biološko oružje i pozvao parlament da produži vanredno stanje. Terorizam je pogodio Francusku ne zbog toga što ona radi u Iraku i Siriji, već zbog toga što ona jeste, rekao je Valls. Ništa ne smemo isključiti, postoji opasnost od hemijskog ili biološkog oružja, naveo je Valls, koji je pozdravio ubistvo glavnog organizatora napada 13. novembra, čije je telo identifikovano nakon policijske racije u sredu. Ubistvo dva vojnika u Sarajevu istražuje se kao akt terorizma, saopštila je Kancelarija državnog tužilaštva Bosne i Hercegovine. Agencija za istrage i zaštite SIPA navodi da dvostruko ubistvo ima elemente terorizma i naglašava da preuzima istragu u tom slučaju po instrukcijama i u saradnji sa tužilaštvom BiH. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ističe da je ubistvo dvojice vojnika teroristički akt, a da je meta napada izabrana slučajno.
Portparolka te agencije Kristina Jozić kaže da do sada prikupljene činjenice ukazuju na to da u konkretnom slučaju postoje određeni elementi krivičnog dela terorizma. Policijski službenici SIPA u saradnji sa drugim policijskim agencijama intenzivno preduzimaju potrebne mere i radnje iz svoje nadležnosti na rasvetljavanje celog događaja. Navela Jozićeva preneo je sarajevski portal Kliksba. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je ubistvo dvojice vojnika Bosne i Hercegovine u Sarajevu teroristički akt, a da je meta napada izabrana slučajno. Naravno da je to akt terorizma, a evidentno je da je motivacija bio radikalni islam. Cilj je bio slučajan, a ne izabran, rekao je Dodik posle otvaranja konferencije Dejtonski sporazum, dve decenije mira i pouke za svet. Ističe da je obaveštena služba u Bosni i Hercegovini ranije utvrdila da postoji 3400 pojedinaca u toj zemlji koji su spremni da izvrše teroristički akt, ali da ta upozorenja nisu na najbolji način shvaćena. U BiH se već, kako je rekao Dodik, vraćaju pripadnici Islamske države i Sirije, unoseći nestabilnost. Ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, Aljoša Čampara, izjavio je da je dvostruko ubistvo u Rajlovcu gnusan zločin i zamolio građane da ostanu mirni. Policija radi svoj posao i policija ima dovoljno snage da odgovori svim izazovima, ističe Čampara. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine najoštrije danas osudilo, kako se navodi, brutalni teroristički napad na pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Rajlovcu kod Sarajeva. Predsjedništvo BiH zahteva od nadležnih pravosudnih i policijskih organa da sprovedu detaljnu istragu s ciljem potpunog rasvetljavanja i utvrđivanja svih okolnosti ovog napada. Ministar pravde Nikola Selaković izjavio je danas da je Srbija nakon sednice Biroa za koordinaciju rada službe bezbednosti preduzela i preduzima sve neophodne mere da bi se osujetili svi mogući potencijalni teroristički akti na njenoj teritoriji. Ministar je konstatovao da efekti dešavanja u Parizu i Sarajevu zbog svoje blizine, nažalost, neće zaobići ni Srbiju, već će pogoditi mnogo više, te da je zbog toga država podigla stepen budnosti obaveštajnih službi. Jedan od zaključaka je svakako bio da u najtešnjoj saradnji, najvećoj saradnji sa pravosudnim organima se uspostavi puna operativna kontrola, ali i da se obrati pažnja i identifikuju sve one ciljne grupe koje mogu biti izvršioci krivičnih dela, njihovi saučesnici, odnosno pomagači, kao i da se svaka vrsta verskog ekstremizma, militantnog karaktera saseče u korenu. U tom cilju i u skladu sa tim neophodne i to je jedan od zaključaka, uspostaviti i najtešnju saradnju, najbolju saradnju sa svim obaveštajnim i kontraobaveštajnim službama zemalja u okruženju, prijateljskih zemalja. I ja mogu samo da kažem da imam potpuno poverenje naše nadležne državne organe da svoj posao rade savjesno i da ga rade dobro i da ga rade na maksimumu svojih mogućnosti i kapaciteta. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj će biti razmatran novi izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ban Ki-muna o Kosovu, počinje večeras u 21 sat po srednjeevropskom vremenu. Stavove Srbije na sednici će predstaviti šef diplomatije Ivica Dačić. U izveštaju, koji pokriva period od 16. jula do 15. oktobra, Ban je pozdravio napredak u razgovorima Beograda i Prištine pod pokroviteljstvom Evropske unije, kao i sporazume postignute 25. avgusta, a posebno glavne elemente za osnivanje zajednica opština sa srpskom većinom. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić poručio je u razgovoru sa poslanicima Evropskog parlamenta iz redova Evropske narodne partije da Srbija ostaje potpuno posvećena ispunjavanju svog spoljnopolitičkog prioriteta punopravnog članstva u Evropskoj uniji. Poslanici su istakli da je potrebno da Srbija dobije priznanje za ono što je do sada postigla. Premijer Aleksandar Vučić je zahvalio poslanicima za podršku na evropskom putu i upoznao ih sa reformama koje sprovodi vlada, ne bi li unapredila privredu i društvo u skladu sa željom da Srbija postane organizovana i uspešna država, navodi se u saopštenju vladine kancelarije za saradnju s medijima. Potpredsjednica Evropske parlamentarne grupe Sandra Kalnjete rekla je da sa optimizmom gleda na napredak Srbije i da su ona i njene kolege impresionirani uspešnim pripremama za otvaranje poglavlja. Istakla je važnu ulogu Srbije u berlinskom procesu koji je pokrenula nemačka kancelarka Angela Merkel sa ciljem stabilnosti i napretka Zapadnog Balkana. Kalnjete je pohvalila način na koji Srbija pristupa migracionoj krizi. Eduard Kukan je pohvalio saradnju koju ima sa Srbijom i istakao ulogu premijera Vučića i vlade u održavanju regionalne stabilnosti kao i ostvareni napredak na evropskom putu. Na temu otvaranja prvih pregovaračkih poglavlja, Eduard Kukan je naglasio da je potrebno da Srbija dobije priznanje za ono što je do sada postigla.
Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ocijenio je posle razgovora sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom u Minsku da je Belorusija pre samo nekoliko dana na najbolji način još jednom potvrdila prijateljstvo i poštovanje koje gaji prema Srbiji, glasajući protiv predloga da Kosovo postane članica UNESCO i brutalno otme kulturnu baštinu koju su srpski preci gradili vekovima. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko kaže da odnose dve zemlje krasi prijateljstvo. Nikolić je izrazio duboku zahvalnost Lukašenku i građanima Belorusije na neprocenjivoj podršci koju daju Srbiji. Istovremeno je ocenio da pored snažnog prijateljstva treba dalje osnažiti ekonomsku saradnju dve zemlje. Sa predsjednikom Lukašenkom sam potpisao izjavu u kojoj smo se saglasili da se mora povećati obim uzajamne robne razmene, kao i da se moraju pronaći nove oblasti ekonomske saradnje radi dinamičnog rasta nacionalnih ekonomija i povećanja životnog standarda građana, naglasio Nikolić. Predsjednik Srbije naveo je da zajedničku prednost vidi u proširenju saradnje u mašinogradnji, agroindustrijskom kompleksu, saobraćaju, energetici, turizmu i industriji. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko rekao je, posle susreta sa Nikolićem, da se dijalog između dve zemlje dinamično razvija, a da odnosi između dve države krase otvorenost i prijateljstvo do čega obe strane drže. Naše dve zemlje imaju puno zajedničkih interesa u čijoj osnovi saradnje u oblasti ekonomije, nauke, tehnologije i humanitarnih pitanja, rekao je Lukašenko na zajedničkoj konferenciji za štampu, dodavši da je sa Nikolićem u atmosferi poverenja razmotrio čitav niz pitanja koje se tiču međusobne saradnje. Kako je rekao, Belorusija na Srbiju gleda kao na ključnog trgovinsko-ekonomskog partnera na Balkanu. Vlada Republike Srbije usvojila je zaključak o isplati jednokratne pomoći u iznosu od 7.000 dinara zaposlenima u osnovnim i srednjim školama, predškolskim ustanovama, ustanovama učeničkog i studentskog standarda i visokoškolskim ustanovama. Isplata će se izvršiti u skladu sa zakonom do kraja novembra, navedeno je u saopštenju. Vlada je na današnjoj sednici usvojila i predlog zakona o sportu kojim se povećava odgovornost svih koji rade sa decom i svi oblici zlostavljanja, zloupotreba i nasilja eliminišu se i najoštrije sankcionišu. Kako se navodi, uvode se i zdravstveni pregledi za decu od 6 do 14 godina koji će biti besplatni kada se obavljaju u zdravstvenoj ustanovi ili Zavodu za sport i medicinu sporta. Vlada Republike Srbije usvojila je na današnjoj sednici uredbu o osnivanju kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Kako je saopšteno, kancelarija će obavljati koordinaciju realizacije projekata obnove i unapređenja objekata javne namjene u nadležnosti Republike, autonomne pokrajine ili jedinice lokalne samouprave. Efikasnim, transparentnim i odgovornim upravljanjem projektima za obnovu škola, vrtića, bolnica, ustanova za socijalnu zaštitu uz uključivanje lokalne zajednice u proces odlučivanja i realizacije bitno će biti unapređen svakodnevni život građana, navedeno je u saopštenju. Budžet za narednu godinu predstavlja mogućnost da Srbija pošalje signal da je napravila korak u dobrom pravcu, ocenio je danas šef Kancelarije Svetske banke u Beogradu, Toni Verheyen. On je na međunarodnoj konferenciji Beogradske berze o koristi tržišta kapitala za jačanje kapaciteta domaće privrede kazao da budžet Srbije za 2016. Treba da oslika nade i očekivanja u narednom periodu. Verheyen je dodao da je stopa privrednog rasta u Srbiji bolja od očekivane i da vlada Srbije treba da bude ponosna na to, ali je naglasio da započete reforme moraju biti nastavljene, jer je javni dug i dalje relativno visok. Srbija treba da cilje na 5% privrednog rasta godišnje, a ne na 0,5%. Treba vam privredni rast od 5 do 7% godišnje u dužem vremenskom periodu da biste uhvatili korak sa Evropom, naglasio je on. Prema rečima Verheyena, iako je neizvjesnost zbog trenutnih dešavanja u EU, očekivanja su da će Srbija u srednjoročnom periodu uspjeti da ostvari stope rasta od 1,8 do 2,2% godišnje, a to će biti moguće zahvaljujući povezivanju izvoza. On je najavio da Srbija mora još mnogo toga da uradi, ali da je najvažnije to da država smanji državnu pomoć preduzećima, za što se izdvaja oko 2,7% brutodruštvenog proizvoda, dok je u EU prosek 0,8%. Na području Djevđelije na nekoliko kilometara duž granične linije sa Grčkom od jutros je počelo postavljanje troslojne žičane ograde za kontrolu ulaska izbjeglica i migranata, javili su danas makedonski mediji pozivajući se na izjave očevidaca. Postavljanje ograde usledilo je nakon što je Makedonsko ministarstvo unutrašnjih poslova juče od Slovenije dobilo zvanično saopštenje da u buduće neće primati migrante sa područja u kojima nema oruženih sukoba i da će se oni smatrati ekonomskim migrantima. Portparolka UNHCR-a Melita Šunjić bila je danas da je Srbija zatvorila granicu s Makedonijom za sve izbjeglice, osim onih iz Sirije, Afganistana i Iraka.
Srbija je zatvorila granice za sve osim za tri nacionalnosti. To su ljudi iz Sirije, Afganistana i Iraka. Svi drugi su vraćeni za Makedoniju. To je počelo sinoć oko 18 časova, rekla je Šunjić agenciji Beta. Ona je dodala da je oko 200 ljudi vraćeno na teritoriju Makedonije, a jutros oko 3 sata i makedonske vlasti su zatvorile granice, tako da je nastala tampon zona u kojoj se našlo stotinak ljudi. Promijenila se i procedura na granici sa Hrvatskom. Hrvati primaju samo migrante koji u Slavonski Brod stižu vozom iz Šida. Hrvati samo primaju Afganistance, Sirice, Iračane i Palestince, kazala je Melita Šunjić. Ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je da Srbija odlukom da zatvori granice za sve migrante koji nisu izbjeglice sa ratnih područja štiti svoju zemlju. Kako su preneli beogradski mediji, on je rekao da u Srbiju neće moći da uđu migranti koji zbog odluka drugih zemalja ne mogu da nastave put ka zapadnim zemljama Evropske unije. Vulin je rekao da su granice zatvorene za ekonomske migrante, odnosno za migrante iz zemalja za koje su u Hrvatskoj i Sloveniji odlučili da ne mogu da uživaju njihovo gostoprimstvo. Potpredsjednica Europskog parlamenta Ulrike Lunaček povodom nasilnih protesta u Prištini pozvala je danas kosovsku opoziciju da sačeka odluku Ustavnog suda i vrati se u Skupštinu. Apelujem na predstavnike opozicije i vlade da ne pokreću dalje spiralu eskalacije. Opozicione partije podsjećam na kosovsku tradiciju nenasilnih demonstracija, istakla je ona u saopštenju. Lunaček je naglasila da je sada na potezu Ustavni sud, čija odluka se očekuje u januaru, a do tada bi opozicione stranke trebalo da se vrate u Skupštinu. Izvestilac Evropskog parlamenta za Kosovo je ukazala da bi opozicija mogla da nastavi rad u Skupštini, na primjer oko budžeta, koji treba da doprinese poboljšanju socijalnog i ekonomskog stanja. U nastavku današnjih vesti pogledajte i ove lokalne teme. Zbog dugogodišnjeg propadanja sportski objekat Partizan grad želi da vrati pod svoju nadležnost. U akciji Vreme da se probudimo učenici osnovne škole Andra Savčić današnji dan posvetili reciklaži. Odbojkaši Spartaka iz Ljiga u osmini finala Kupa izazivača. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.bkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062-235-787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060-6477-436, 060-6477-470, 014-35-22-991.
Kafe Pizzerija Bolero. Jovana Dučića, 1. Odlukom gradskog veća utvrđene su pogodnosti za plaćanje doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta koje se odnose na zemljište bivšeg remonta gde će kompanija Stop Shop graditi retail park na 6484 kvadratna metra, a koji će zaposliti 90 radnika. Ovom odlukom preduzeću će biti umanjeni doprinosi za 20%, a ne 50% koliko je traženo. Kako je zakonom o planiranju i izgradnji propisano da se mogu omogućiti dodatne pojedinačne pogodnosti za plaćanje doprinosa za objekte od posebnog značaja za razvoj grada, već je donelo odluku da umjesto 50% koliko je preduzeće Stop Shop tražilo prvobitno, doprinose za uređenje građevinskog zemljišta smanji za 20%. Sagledavanje svega toga, znači odlučili smo se da predložimo umanjenje koje za njih ovdje iznosi 12 miliona i 105 hiljada, je li tako? Toliko je procena vrednosti naknade ove doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta, da možemo odobriti umanjenje za 20%, znači koje nije malo, znači iznosi 2 miliona i 400 i nešto hiljada, je li tako? Što smatramo korektnim i za toliko ćemo imati umanjena svoja budžetska sredstva. Sa druge strane, znači, iako se radi ovdje o prodajnim objektima trgovinskim, imamo odluku koja se odnosi, znači, na proizvodne prostore. Za proizvodnju i to je sve regulisano, a za ove prodajne nemamo. Ovdje smo, znači, zaključili, obzirom da ćemo u prvoj godini praktično na osnovu poreza za imovinu imati naplatu 2 miliona i 640 hiljada, da ćemo na osnovu poreza na zarade, znači, koji će imati tamo postojati, imati 2 miliona i 592 hiljade i da ćemo kao posebnu naknadu za zaštitu i unapređenje životne sredine imati 149 hiljada i 800 dinara, što sve ukupno iznosi, znači, 5 miliona 388 hiljada, da možemo dozvoliti, znači, umanjenje ove naknade doprinosa, to je za uređenje građevinskog zemljišta u visini od 20% za 2 miliona i 400 i to smatramo korektnim, a da ne idemo na previše veliko umanjenje budžetskih sredstava. Član veća Milenko Pantić složio se sa ovakvom odlukom, ali smatra da bonitete treba primjenjivati na sve investitore sa jasnim kriterijumima. Načelnik Gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove Aleksandar Vujić Subotić je rekao da na ovaj način grad izlazi u susret investitorima, što će doprineti zapošljavanju sugrađana, ali i povećanju prihoda grada. Retail park će se graditi na prostoru nekadašnjeg remonta na kome su prethodnih dana uklonjeni svi objekti. Kako je ranije najavljeno, radovi na izgradnji trebali bi da počnu polovinom novembra, a završetak radova planiran je 1. maja. Sportski objekat Partizan već decenijima se koristi u komercijalne svrhe, iako mu je namjena da se u njemu radi sa mlađim uzrastima. Grad želi da objekat vrati pod svoju nadležnost, bilo sudskim putem ili da sačekaju potpuno urušenje objekta. Sportski objekat Partizan postoji 4 decenije, ali iz godine u godinu objekat je u sve lošijem stanju jer se u njega ne ulaže. Prvobitni objekat doma za izvršenje programa društva Partizan nalazio se na mjestu današnje zgrade tužilaštva. Novi objekat koji je grad sagradio 1976. na osnovu ugovora mogli su da koriste i članovi društva Partizan. Vremenom grad je potpuno ostao bez korišćenja objekta, čija je prevashodna namjena bila rad sa mlađim uzrasnim kategorijama. Odgovorno tvrdim da ćemo učiniti sve da Partizan najzad vratimo iz ruku ljudi koji privatno raubuju i koriste tu taj objekat, bez obzira što se kriju za nekog društva tamo, navodno, koji ne postoji, čije je prostek članova tog društva negdje među 60 i 70 godina bave se fizičkom kulturom. Još 2002. godine grad je tražio sudskim putem da objekat bude vraćen u njeno vlasništvo, ali je okružni sud samo delimično usvojio zahtev, smatrajući da grad i društvo mogu imati iste nadležnosti nad objektom. Mi smo ponudili pre 2 godine Partizanu do gradnje objekta, idejni projekat proširenja Partizana za znači da se te dve postojeće sale prošire, da mala sala dobije gabarite velike, postojeće velike sale, da se velika sala proširi, da dobije gabarite sale gdje bi se mogli održavati prvenstvene košarkaške utakmice mlađe selekcije. I mi smo taj njima projekat ponudili, taj projekat iznosi negdje oko 17 miliona dinara, da se taj objekat dogradi, da se postojeće zajedničke prostorije iskoriste za jednu i za drugu salu i da se podeli tako što će jednu salu koristiti isključivo Partizan, drugu salu isključivo koristiti opština. Partizan, DFR Partizan se nije složio sa tim, odnosno njihovi predstavnici, se nisu složili sa tim proširenjem Partizana.
Partizan je sad u toliko lošem stanju da ukoliko još dve godine niko ne bude ništa u njega ulagao, on će sam pasti sam od sebe, će se srušiti. Grad ne koristi ništa sada tamo iz razloga što bi svako korišćenje prostora strane grada bilo faktički vetar u leđa tim ljudima koji su tamo, jer oni jednostavno i čekaju da im grad plati grejanje, plati ovo, plati ono, a oni će da igraju fudbal i naplaćuju sate. Prostorije društva Partizan uglavnom koriste rekreativci koji plaćaju termine. Koriste ih i članovi nekoliko klubova, a apsurd je da oni termine plaćaju, a istovremeno se sufinansiraju iz gradskog budžeta, iako grad ima pravo korišćenja objekta. O ekologiji i zaštiti životne sredine moramo sami misliti i od najmlađeg uzrasta učiti koje su prednosti reciklaže. Akcija pod nazivom Vreme je da se probudimo danas je održana u osnovnoj školi Andra Savčić. Učenici osnovne škole Andra Savčić današnji dan posvetili su reciklaži u akciji koju su nazvali Vreme da se probudimo. U školi je održano niz programa u cilju buđenja svesti o značaju reciklaže, a u dvorištu škole bio je postavljen i koš za reciklažu. Ovo će biti jedna aktivnost koja će se stalno protezati, a ovo je samo prvi korak u svemu tome. Znači, mi smo prošle godine započeli vrlo ozbiljne ekološke radove u ovoj školi. Ovo je sa drugi, odnosi se samo na reciklažu kao jedan od načina razmišljenja i napravili smo zajedno sa učeničkim parlamentom šta oni smišljaju, koje vrste aktivnosti. Znači, ovaj ceo dan je praktično posvećen ovoj oblasti. U sva dešavanja uključeni su učenici od 1. do 8. razreda, a cilj je zdrava životna sredina. To je stil života koji mi hoćemo da promovišemo i jedan od načina je znači ovo da ih danas učimo kako to sve funkcioniše. I sledeća aktivnost jeste da naši učenici iz učeničkog parlamenta idu na radionicu koja se tiče zdravih stilova života. Znači mi ćemo se tim baviti kompletno od 1. do 8. razreda pa svakom prema onom što razume. Gosti osnovne škole Andra Savčić danas su bili košarkaši Metalca Marko Jošilo i Nikola Malešević, koji su zajedno sa učenicima i profesorima fizičkog vaspitanja učestvovali u akciji Koš za reciklažu. Jako važno, sad ja ne znam koliko je u Srbiji to baš zastupljeno, koliko smo mi svi svesni o tome. U inostranstvu je to mnogo više zastupljeno i od malih nogu se deca uče da čuvaju našu sredinu. Ja znam, ja kad sam bio mali, kad sam išao u školu, nije se toliko posvećivala pažnja tome. Sad, drago mi je da se to menja, pa makar i nekim malim koracima. Kao što svi znamo, kod nas je ekologija u drugom planu. Da tako kažemo, dosta smeće na ulicama, dosta što su stvarno ružne stvari koje niko ne žele da vidi i u razvijenim zemljama, to ne možete nigde vidjeti. Stvarno, mislim da ako krenemo sa tim stvarima i pokušamo da popravimo jednu stvar, počeš s ekologijom, da ćemo kao društvo ići na gore i da ćemo se razvijati kao zemlje. Pomoć u organizaciji pružila je nevladina organizacija Green Bike. Škola je inače u proteklom periodu posadila i 30 novih stabala drveća u školskom dvorištu u Valjevu i u dvorištu isturenog odeljenja u Gornjoj Grabovici umjesto starih i bolesnih stabala koja su posečena. Odbojkaši Spartaka iz Lige u osmini finala Kupa izazivača. Novak Đoković večeras sa Berdihom za prolaz u finale turnira u Londonu. Selektor Saša Bošković saopštio spisak rukometašnica koje će putovati u Dansku na svjetsko prvenstvo. Odbojkaši Spartaka iz Liga ostvarili su najveći uspeh u istoriji kluba pošto su se plasirali u osminu finala Kupa izazivača. Spartak je u revanš meču savladao ekipu Studenti iz Tirane sa 3-0. Posle odustajanja poljskog Jastržeberskog iz Kupa Ceva, Spartak nema rivala u 16. finala i igraće osminu finala 20. i 27. januara. Novak Đoković večeras od 21 sat sa Tomašom Berdihom igra za prolaz u polufinale završnog Mastersa u Londonu. Novak je 4 puta do sada osvajao Mastersa, trenutno je trostruki uzastopni šampion. Ove sezone osvojio je već 10 titula. Selektor ženske rukometne reprezentacije Srbije Saša Bošković saopštio je spisak za šampionat sveta u Danskoj, na kome prema očekivanju nema Andreja Lekić, Sanje Damljanović, Dragane Cvijić i Katarine Tomašević. 4 najbolje srpske rukometašice ne igraju za nacionalni tim od marta zbog sukoba sa Boškovićem. Nacionalni tim okupit će se u Beogradu 24. novembra, a 2 dana kasnije odlaze na turnir u Brazil. Šampionat sveta u Danskoj na programu je od 4. do 21. decembra.
Po svemu sudeći, još samo sutra ćemo uživati u vremenu koje je i prethodnih dana više podsjećalo na prolećne nego na jesenje vremenske uslove. Dakle, neobično visoke dnevne temperature još sutra, tokom noći promjena vremena od subote i zahlađenje sa padavinama. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u petak očekuje vedro i sveže jutro, ponegde sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i dalje veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren južni vetar. Minimalna temperatura od 3 do 9 stepeni, maksimalna dnevna od 15 do 20 stepeni Celzijusovih. U subotu oblačno sa kišom, a više padavina očekuje se na severu i zapadu. Maksimalna temperatura na severu tokom jutra od 10 do 18 stepeni. Krajem dana u padu i za 10 stepeni. U brdsko-planinskim predelima na zapadu kiša će preći u susnežicu i snega, a tokom noći ponegde i u nižim predelima na severu i zapadu. U nedelju oblačno i osetno hladnije. U ponedeljak prestanak padavina, a utorak novo prolazno na oblačenje sa kišom, susnežicom i snegom. U sredu hladno jutro sa maglom i mrazem, maksimalna temperatura oko 5 stepeni. Pregled najvažnijih tema dana još jednom za kraj ovih vesti. Glavni organizator terorističkih napada u Parizu ubijen u Saint-Denisu, Francuska produžila vanredno stanje. Dvostruko ubistvo vojnika u BiH ima elemente terorizma, saopšteno iz Agencije za istrage i zaštite. Srbija ostaje potpuno posvećena punopravnom članstvu u Evropsku uniju, poručio premijer Vučić evropskim poslanicima. Srbija i Makedonija ograničile protok migranata. Preduzeću Stop Shop odobrene pogodnosti za plaćanje doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta na prostoru bivšeg remonta. Novak Đoković večera sa Berdihom za prolaz u finale turnira u Londonu. Toplo još samo sutra od subote, zahlađenje sa padavinama. Poštovani gledalci, ovo bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju najvažnijih vesti dana. Ja sam Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatno veče uz kanal Televizije Marš.